Uvaženi gledalci, ovo su vijesti Srpske televizije. Na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro srpski sportisti osvojili su 8 medalja, 2 zlatne, 4 srebrne i 2 bronzane medalje. Podsjećamo, prvi je Srbiju obradovao rvače Davor Štefanek, koji je osvojio zlato trijumfom u finalu u kategoriji do 66 kg. Drugo odličje za Srbiju donijela je Tijana Bogdanović u taekwondu, koja je za dlaku izmakla borba za zlatni bod. Nju je u finalu sa 7-6 pobjedila Južnokorejka, dvostruka prvakinja svijeta Kim So-hui. Skakačica u dalj Ivana Španović najdalje je letjela u petoj seriji 7,08, što je bilo dovoljno za bronzu. To je ujedno i novi državni rekord. Novu radost donijeli su nam kajakaši Marko Tomićević i Milenko Zorić. Osvojili su novu srebrnu medalju za Srbiju na olimpijskim igrama u Riju u disciplini K2 1000 metara. Ženska košarkaška reprezentacija Srbije osvojila je bronzu jer je pobijedila Francusku 70-63. Na drugo zlato čekalo se do naših veličanstvenih vaterpolista. Delfini su u finalu ubjedljivo savladali Hrvatsku 11-7 i potvrdili da u ovom trenutku nemaju konkurenciju. Izabranici Dejana Savića bili su sjajni od početka i protiv Hrvata koji su branili zlato iz Londona kompletirali su sve moguće titule. Olimpijske igre, svjetsko-evropsko prvenstvo i svjetsku ligu. Istog dana osvojena je još jedna medalja odbojkašice Srbije. Osvojile su srebro pošto su u finalu igara poražene od Kine 3-1. A poslije sjajnog turnira, košarkaška reprezentacija Srbije u Riju osvojila je srebrnu medalju. U finalu protiv Amerikanaca, posljednjeg dana olimpijskih igara, ekipa Saše Đorđevića poražena je 66-96. Ministar inostranih poslova u vladi Srbije Ivica Dačić zatražio je hitnu istragu povodom paljenja dijela pravoslavne crkve Preobraženja Gospodnjeg u centru Sarajeva. Zapaljena crkva, odnosno hram Preobraženja Gospodnjeg u Sarajevu, tražimo hitnu istragu. Nadamo se da se neće ponoviti istraga kao povodom srebrnice, odnosno napada i pokušaja ubistva premijera Aleksandra Vučića, rekao je Dačić na konferenciji za medije. A ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u srpskoj vladi Aleksandar Vulin najoštrije osudio pokušaj paljenja pravoslavne crkve u Sarajevu i apelovao na vlast u BiH da brzo pronađe ko je to uradio i da primjereno bude kažnjen. Zapaliti bilo koji vjerski objekat je strašno. Zapaliti pravoslavnu crkvu u gradu kom jedva da je preostalo nešto Srba nakon rata govori da ne želite da vidite nijednog Srbina više. Apelujem na političare u Bosni i Hercegovini, na njihovu vlast, na pravosudne organe, policiju, međunarodnu zajednicu koja ima veliki uticaj u Bosni i Hercegovini, da brzo pronađe ko je ovo uradio i da brzo i primjereno bude i kažnjen, rekao je Vulin. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić obratit će se novinarima i građanima Srbije povodom analize ekonomskih rezultata i mjera koje će preduzeti vlada Srbije, kao i očuvanja regionalne stabilnosti. Premijer će odgovarati, kako je saopštila vladina kancelarija za saradnju sa medijima, i na mnoge laži i neistine koje su povodom ulaganja države u vrhunski sport posljednjih dana u javnosti iznosili pojedini političari i neki medijski poslanici. Obraćanje premijera zakazano je za 18 sati u presali vlade Srbije. Broj poginulih u napadu bombaša samoubice na svadbi u gradu Gaziantep porastao je na 50, dok je oko 100 ljudi povrijeđeno, saopštila je kancelarija lokalnog guvernera. Na mjestu je napada pronađeni prsluk s eksplozivom, a kako je saopšteno, bombaš samoubica bio je star oko 12 godina. Više od 14.700 djece ubijeno je u ratu u Siriji od 2011. godine, navodi Sirijska observatorija za ljudska prava u vrijeme kada svijetom kruži fotografija okrvavljenog sirijskog mališana Omrana, koja je postala najnoviji simbol rata u Siriji. Pripadnici islamističke grupe Boko Haram ubili su 10 osoba i još 13 oteli nakon napada na jedno selo u blizini grada Čiboka na sjeveroistoku Nigerije, gdje su prije 2 godine kidnapovali više od 200 učenika. Vjeruje se da je Boko Haram, koji se bori za uvođenje islamskog zakona na sjeveru Nigerije, odgovoran za smrt 20.000 ljudi. Danas nas očekuje na oblačenju uz kišu, lokalno pljuskovi i grmljivinu. Prvo u sjevernim, a poslije podne i ostalom dijelu Crne Gore, kažu meteorolozi. Vjetar sjeverni i sjeveroistočni, slab do umjeren, poslije podne u toku noći pojačan, na udare i jak. Dnevna temperatura vazduha za danas od 18 do 33 stepena. Ovo su bile vijesti Srpske televizije. Hvala na pažnji. Ostanite uz nas.